se pokazale samo tako, znači u najboljem svjetlu su se prikazale, sve što su radile na času su pokazale tamo što je najbitnije i naravno nagrade sve govore. Zorana, koje su nagrade u pitanju, koliko priznanja donosimo, jesmo li zapostavili nekoga iz klase ili apsolutno svi koji uče kod vas su stekli neko priznanje? Nisu svi učenici išli na takmičenje, nego samo ovako ovi koji su se, ajde da kažem, najviše potrudili. Znači da svake godine ima sve više i više imamo sve veći broj učenika koji ide na to takmičenje. Od njih 5 svaka se vratila sa sjajnim nagradama. Lorena je osvojila maksimalnih 100 poena, to pripada prvoj nagradi i onda imamo još tu prve i druge nagrade, one će same reći poslije šta su osvojile. Prosto mi smo stvarno jako zadovoljne, kao što je Marina rekla, i taj trud i rad koji i one ulažu, a i mi kao njihove profesorice, evo, isplatio se. Lorena, ti nemaš apsolutno nikakvih problema sa javnim nastupima, tebi je ovo ko zna koji po redu, ali evo u okviru škole i nekog vrlo ozbiljnog programa prilika nekako da osjetiš još jednom i konkurenciju. Kakva je bila konkurencija? Pa konkurencija je bila veoma jaka i veoma mi je drago što sam mogla da se prikažem i u ovakvom svijetlu. Pa sam se bavila pop muzikom, ovo je nešto novo čime se bavim i čime planiram da se bavimo u budućnosti. Eto, osvojila sam tih 100 bodova i baš mi je drago za to što je ovo meni prvo međunarodno takmičenje solo pjevača, tako da je za mene veoma velik uspjeh. Prvo po 100 bodova, tako. Ti znaš što se od tebe očekuje onda nakon ovog takmičenja. Anja, koliko imate mogućnosti da učestvujete u kreiranju i odabiru programa? Ja znam, između ostalog, završila sam i osnovnu i srednju muzičku školu, koliko je bilo važno da mi neko od profesora sa kojima sarađujem nekako i da taj otvoren prostor, da možda da probam da otpjevam nešto što bih željela, iako, na primjer, profesori su ti koji na kraju odluče da li ste zreli za određene kompozicije. Pa da, najčešće profesori to na kraju odluče, ali poštuju isto naše želje. Baš mi je drago što sam ja, na primjer, otpjevala pjesmu koju sam ja željela i profesorica se složila, naravno, s tim. Kakav je slučaj sa tobom, Jovana? Pa većinom kao i sa Anjom. Kao što je Lorena već rekla, i meni je ovo bilo prvo međunarodno takmičenje i solo pjevanje. I opet, drago mi je što sam imala tu čast da izađem sa ovako divnom ekipom kao što su ove cure. I naravno opet program dosta znači u stvari, tako da mi je drago u neku ruku što je profesorice opet uslišila neku moju želju što se tiče programa. Vi ne morate da čekate niti državna, bilo kakva regionalna takmičenja da bi provjerili negdje svoje sposobnosti. Često imate i koncerte i u okviru vaših grupa i u okviru škole i evo sad prilike da cijeli decembar nekako pjevate, da nam uveselite taj period pred praznike. Kakav vam je bio koncert? I to bješe Zorana 4. Tako prekjuče jeste imali? Jeste, bio je koncert Ocijeka gdje su nastupali svi đaci iz 3 klase. I? Jako je bilo lijepo. Nastupali su odabrani đaci, nas 5 smo bile tu. Gdje je teže, pred đacima ili na takmičenju? Pa uvijek je teže pred svojima. Ali bilo je teško i na takmičenju. Zaista je bila čast da pjevamo pred takvim znalcima i da čujemo njihove kritike koje su zaista bile lijepe. Znamo koliko trema utiče između ostalog. Prvo utiče na glas. Jeste li uspjeli da se izborite nekako sa tremom svih ovih godina? Sa tremom mi smo manje više ispreksani u tom jer svi pjevamo već podugo. Ali eto, trema je više prestala da bude faktor jer je ljubav prema muzici nadjačala to. Ja mogu da kažem da u suštini sad već u pravom smislu riječi možemo da govorimo o perspektivi mladih ljudi i muzičara. Nadam se iskreno da institucije sistema sa kojima bi vi trebalo da sarađujete prepoznaju ono što vi imate. Evo, mi smo učestvovali kao javni servis i u akciji Fond za talente, za odličan pet i tako dalje. Meni je zaista veliko zadovoljstvo što mogu da predstavim da u ovom trenutku u studiju sjede jedna profesorica koja je odabrana i jedna učenica. Ovo je zaista velika satisfakcija za vas. Jeste, to je potvrda našeg rada, našeg umijeća. Evo, poslije toliko godina rada u školi, jučer sam saznala da sam jedan od dobitnika nagrade iz Fonda za kvalitet i talenat. Također moja učenica Anja Radović je dobila u kategoriji učenika istu nagradu. Tako da ovo je samo jedna potvrda našeg rada i satisfakcije i motivacije za dalji rad. Nadamo se uspješan rad, kao i do sada. Ne sumnjam. Marina, gdje ćemo moći da vas slušamo?
Pa sad, konkretno mene ćete čuti zajedno sa mojim učenicima na našem internom času, tako da mali profesori učestvuju, zašto da ne, to nam je sad neka i novina, to smo uveli. To jeste, eto, na nagovor njihov sam to, Anđela konkretno mi je rekla, profesorice, Zato nam pa kažem da zašto? smo isprsa nikako je. Profesorice, pa zašto ne? I pa eto, pametno, da. imat ću i tu priliku da malo nastupam sa njima. I pa evo, radimo, obično sam s koleginicom Zoranom u nekim duetima, pa imamo Biće prilike u decembru da nas čujete. Glavni grad Podgorica će da organizuje koncerte uoči novogodišnjih i božićnih praznika na trgu u centru grada, tako da će i naši đaci što iz osnovne, što iz srednje muzičke škole nastupati, a boga mi i poneki nastavnici. Lijepo, jedva čekamo da vas čujemo i vi znate da ćemo pratiti sve vaše aktivnosti. Izuzetno smo ponosni na vas i tu smo za svaku vrstu promocije. Po iskustvu, što više takmičenja nastupa, ja se sjećam jačom i boljom. Bile su pripreme veoma jake, dosta smo se pripremali, tu je bio određeni tim i šminkera i frizera i koreografa, tako da je veoma kompleksno takmičenje za koje svako mora da se potrudi i želim svima sreću koji će da učestvuju ove godine. Evo i vidimo nekoliko kadrova sa tvog nastupa od prošle godine. U nastavku ćemo govoriti o pripremi za novu Monteviziju. Upriličen je i taj prvi sastanak selekcione komisije na kom su oni nekako došli do zaključka koliko kvalitetnih pjesama izvođača imaju na raspolaganje za ovu godinu. Drage dame, puno vam hvala. Vidimo se onda na tom velikom prazničnom koncertu. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Gledamo prilog u Monteviziji. Na adresu Radio televizije Crne Gore stiglo je 27 kompozicija, a u prisustvu zapisničara i pravne